После 30 години власт, Мило Ѓукановиќ изгуби на претседателските избори во Црна Гора. На негово место дојде младиот економист Јаков Милатовиќ со неговото движење Европа сега. Затоа што оваа силна, сериозна политичка промена ќе значи не само за црногорското општество, туку и за целиот регион. Зборуваме вечерва токму со него со нашиот специјален гостин, претседателот Милатовиќ. Останете со нас. Господине Милатовиќ, добар ден, благодарам што сте дел од нашата емисија. Мило него кој? Ова беше еден претенциозен слоган на вашиот политички противник Мило Ѓукановиќ, кој што со овој слоган настапи на претседателските избори и изгуби. Се покажа дека сепак има кој. Како вие доживувате лично оваа политичка победа и промена која што треба да настане во црногорското општество? Moja pobjeda na predsjedničkim izborima nad gospodinom Đukanovićem, koji je negdje bio na vlasti prethodnih 33 godine u Crnoj Gori, je zaista bio istorijski moment za demokratski razvoj Crne Gore. Mislim da je negdje pobjedila nova Crna Gora, nadam se bolja Crna Gora, i Crna Gora bazirana na sistemu vrijednosti gdje za uspjeh u životu je potrebno obrazovanje i rad. I to je ono što sam ja promovisao i to je taj sistem vrijednosti koji želim da postane normalan u Crnoj Gori, jer jedino na taj način i Crna Gora može postati opet jedna normalna, uređena i razvijena država i društvo. Znate da to često u Crnoj Gori nije bilo tako, da za uspjeh u životu su do sada često bile potrebne određene krivine, nekad i povezano sa organizovanim kriminalom, sa korupcijom, i zaista smo 2. aprila kao društvo rekli stop svemu tome i otvorili jedan novi list našeg demokratskog razvoja i konačno i ekonomskog razvoja. Otvorili list sasvim sigurno jedne европske и ljepše Crne Gore. Ова се големи работи за кои што зборувате. Предпоставувам дека граѓаните имаат големи очекувања затоа што ви ја дале довербата. Како планирате да го постигнете ова? Кој е вашиот рецепт и кои се приоритетите на кои што ќе работите? Pa vidite, sve počinje od kultura u jednom društvu. Podsticaj, vrednostni sistem počinje od onoga ko je na čelu tog društva. Ukoliko ste imali do sada nekoga ko nije promovisao na adekvatan način obrazovanje i rad, imali ste jedno društvo koje nije bilo u potpunosti evropsko. Sada ste dobili jednog čovjeka koji je sve u životu postigao kroz rad i obrazovanje. I zaista negdje je na meni sada da promovišem ovaj novi sistem vrijednosti. I to je prva i glavna promjena. Druga promjena je ona koja se tiče fokusa na unapređenje vladavine prava. To je nešto što se u Crnoj Gori počelo polako mijenjati sa promjenama u tužilaštvu. Od prošle godine smo dobili novog specijalnog državnog tužioca i čini mi se da je pravda u Crnoj Gori konačno pokucala na vrata svih. Isti tretman svih građana u Crnoj Gori ispred našeg pravnog sistema je neophodnost za unapređenje vladavine prava. Imali ste do sada jednu Crnu Goru u kojoj su institucije bile kao ona Potemkinova sela. Postojali su samo na papiru. I negdje najbolji primjer svega toga je proces koji se trenutno vodi ispred naših tužilačkih organa i sudskih organa za osobu koja je više od 20 godina bila na čelu Vrhovnog suda Crne Gore. Ista je stvar i sa osobom koja je bila na čelu našeg privrednog suda, sa mnogim ljudima i našeg tužilaštva, iz uprave policije i tako dalje. I to vam dovoljno govori koliko su osobe koje su negdje bile zadužene da u ime građana se bore protiv kriminala i korupcije, bile sastavni dio kriminala i korupcije. I to je naravno nešto što se mora promijeniti i to je nešto što nikada više u Crnoj Gori se ne smije desiti. Ove dvije stvari, sistem vrijednosti i vladavina prava, su temelji i našeg ubrzanog evropskog puta
i našeg ubrzanog ekonomskog razvoja. I ja sam čovjek koji apsolutno stoji iza ovoga što trenutno promoviše i o čemu trenutno govorim. Mislim da to prepoznaju građani. Mislim da smo dodatno jedan proevropski i reformski put dobili nakon parlamentarnih izbora koji su se desili prije par dana u Crnoj Gori i da ćemo u konačnici sve to negdje zaokružiti adekvatno i kroz jednu reformsku i proevropsku vladu. Ова се прашања кои што навистина бараат сериозна политичка волја и ангажман, за кои што вие тврдите дека ги имате, но сигурно ќе имате и противници на тој пат и опоненти. Ако имате едно општество, друштво кое што 30 години било градено на тој систем, сега наеднаш некој да дојде да го промени, сигурно ќе најде на отпор од старите структури. Како планирате да се справите со тој отпор кој што сигурно ќе го има? Istrajnošću. Znači, na otpor jedino možete odgovoriti tako što ćete istrajno promovisati vrijednosti za kojih stojite. A to su nulta tolerancija na korupciju, snažan evropski fokus i novi sistem vrijednosti gdje je za uspjeh u životu potreban samo rad i trud. I konačno, meritokratija kao način izbora i vođenja kadrovske politike. Ona ne može biti idealna, ali barem svemu tome možemo da težimo. 3 su stvari koje su potrebne da bi negdje zemlja značajnije zakoračila naprijed. Pod broj 1 politička volja, pod broj 2 znanje, da se zakorači naprijed i pod broj 3 kapacitet, parlamentarni i tako dalje. Ja mislim da je Crna Gora u ovom trenutku negdje u stanju da ima sve te 3 stvari. Imamo novu generaciju političara koja ima političku volju da od Crne Gore zaista napravi jednu uređenu evropsku zemlju koja je dobar susjed. Mislim da imamo znanje da to uradimo. Naravno, kad ga nemamo, Evropska komisija, drugi naši strateški partneri dolaze u pomoć i pod broj 3 sada i nakon promjena na funkciji predsjednika, promjena u Skupštini Crne Gore, mislim da imamo i kapacitet da to uradimo i to vam je najbolji odgovor kako protiv tog otpora koji zasigurno postoji. Znate da recimo upravo i kao rezultat tog otpora u okviru predsjedničke kampanje ja sam bio fizički napadnut, negdje i ugrožen u fizičkom smislu i zaista te stvari ne želim nikome nikad više da se dese u Crnoj Gori. Snažno se zalažem, opet kažem, za Crnu Goru kao uređeno društvo jednakih šansi za sve. Одлично, ова се супер пораки кои што граѓаните верувам дека ќе ги дочекаат со голема радост, ќе следиме како тоа ќе го имплементирате во вашата земја. Што се однесува до геополитичката поставеност на Црна Гора, веднаш после вашиот избор неколку прозападни вестници пројавија сомнежи за тоа како ќе ја водите државата од аспект на прозападниот курс кој што претходно беше поставен. Имаат ли основа овие сомнежи? Вашето движење се вика Европа сега. Дали на вистина сте проевропски ориентирани или треба да се бараат некои заднини со конекциите со Србија и црквата? Pa vidite, te optužbe su stizale upravo od ljudi koji ništa evropsko nijesu imali u sebi. Koji su često pričali jedno, a radili u potpunosti drugo. Ne zaboravite da je Crna Gora u prethodnom periodu bila zemlja u kojoj su novinari ubijani, u kojoj su mnogi ljudi zbog svog drugačijeg političkog stava bili društveno marginalizovani, u kojoj je stalno negdje fokusirana ta vještačka podjela i to zaista nisu bile evropske vrijednosti. Ja sam čovjek koji je jedan dobar dio svog života i akademskog i profesionalnog proveo u zemljama Zapada. U Sjedinjenim Američkim Državama, Velikoj Britaniji, Njemačkoj, Italiji, Austriji i ja promovišem priču u Evropskoj uniji, kredibilnije članstvo Crne Gore u NATO zato što vjerujem u vrijednosti društva koje je uređeno, društva u kojem vlada pravo i pravda, društva koje je bazirano na privatnoj svojini i društva
u kojoj su svi ravnopravni i jednaki pred zakonom i gdje postoji tržišna utakmica u kojoj se činioci takmiče na osnovama ideje i nekih drugih smislenih poslovnih stvari. To je društvo koje ja promovišem i to je društvo za koje se ja borim. Tako da mislim da su građani bili najbolji sudionici ko ovdje upravo predstavlja te prave evropske vrijednosti i mislim da su oni i tom podrškom od 60% koju sam ja dobio, koja je bila istorijska, jer niko nije dobio toliku podršku u Crnoj Gori, upravo pokazali kome negde najviše vjeruju. Da, evropskите вредности не може да бидат само наратив, мора да има и реална основа. Кога зборуваме за Европа, политиката на проширување е во криза веќе долги години. Црна Гора преговара долги години со ЕУ, меѓутоа некако е целиот процес во застој. Колку руската инвазија во Украина може да помогне за европските членки да станат свесни колку е важно Балканот да стане дел од обединета Европа? Ja mislim da je ruska agresija na Ukrajinu negdje probudila Brisel i čini mi se da je par ovih koraka koje pozdravljam, koje je negdje Brisel načinio u prethodnih godinu dana prema zemljama Zapadnog Balkana, bio upravo rezultat tog buđenja Brisela. I čini mi se da je taj proces proširenja dobio političku notu. Zato je diskusijite se otvorija povtorno, pak je na Kosovo je dobilo viznu liberalizaciju, Bosna je dobila status kandidata, Albanija i Sjeverna Makedonija negdje počele pregovore i to je dobra stvar. U Crnoj Gori se po prvi put prije 3 godine, mislim da je to vrlo važna poruka koju region treba da razumije. U Crnoj Gori se 2020. godine po prvi put desila smjena vlasti. Po prvi put. A sada, prije nekih 2 mjeseca, u aprilu mjesecu, sa predsjedničkim izborima, konačno je dosadašnji, negdje neprikosnoveni političar u Crnoj Gori politički bio poražen. I Crna Gora u tom smislu je zaostajala za ostalim zemljama regiona. Zato, ako u prethodnom periodu, za vrijeme trajanja različitih vlada gospodina Đukanovića, nije bilo političke volje, ono što se negdje dešavalo u prethodne 2 godine, upravo zbog tih promjena koje su morale da se dese, mi smo kao društvo ušli bili u jedan period institucionalne nestabilnosti i promjena. To vam je kao ja imam 3 malo djece i znate kad djeca počinju da hodaju, oni ne počnu preko noći, nego ipak treba neko vrijeme. Tako i sa Crnom Gorom. Ona je po prvi put smijenila vlast i nama je potrebno bilo neko vrijeme da ipak naučimo, uslovno rečeno, da demokratski se snalazimo i da hodamo. Mislim da... Така je normalna vlasta da se stane. Tako je. I mislim da i sada, nakon ovih parlamentarnih izbora, predsjedničkih, naravno, smo zaista konačno ušli, nadam se, u jednu novu fazu jednog stabilnijeg, ali demokratskog, zaista demokratskog odnosa, razvoja odnosa u Crnoj Gori, koji su temelj bilo kakvog održivog razvoja. Да, Црна Гора, здрава, стабилна и демократска, ќе помогне за целиот регион, кој што се уште не можеме да речеме дека е целосно стабилен. Ситуацијата на Косово е таква каква што е, тензиите се таму. Босна и Херцеговина е секогаш сериозен предизвик. Како е цените стабилноста на Балканот? За нас ли се проблемите или има опасност се уште да ескалираат нештата? Ja sam ubijeđen da jedino Zapadni Balkan, kompletan u Evropskoj uniji, je preduslov stabilnosti i prosperiteta Zapadnog Balkana. I zato smatram da bi i Crna Gora, koja je negdje najviše odmakla u procesu pridruživanja Evropskoj uniji, da bi uspješna naša priča, gdje bi Crna Gora za par godina postala punopravna članica Evropske unije, bila puno veća od Crne Gore, bila dobar primjer svim ostalim zemljama Zapadnog Balkana, da to proširenje nije samo dio političkih priča, nego zaista da je ono realno. I ne se samo pregovore, zašto idejata je da se vleza. Nešto tako je, da se vidi, da se praktično vidi, da to građani vide. I zato ja negdje ta poruka koju ja šaljem je da je ulazak Crne Gore u Europsku uniju
priča koja je dobra za kompletan region, jer ćemo mi dodatno ubrzati onda ulazak i Sjeverne Makedonije, i Albanije, i Srbije, i Kosova, i Bosne i Hercegovine. I na taj način zaokružiti region Zapadnog Balkana kao region koji jeste sastavni dio Evropske unije. I mislim da Crna Gora u ovom trenutku ima zaista istorijsku ulogu u tom smislu. Со Република Северна Македонија традиционално имаме добри пријателски односи. Како ги цените тие односи во моментот и на кои теми можеме да соработуваме повеќе? Ja mislim da su odlični odnosi između Sjeverne Makedonije i Crne Gore zaista primjer mnogima u regionu. Oni su rezultat bliskosti između građana Crne Gore i građana Sjeverne Makedonije i u tom političkom smislu zaista je to sjajno. Ono gdje bismo mogli dodatno da unaprijedimo odnose je ekonomska razmjena. Mislim da postoji prostor i negdje i moj plan da dodatno promovišem Crnu Goru u Makedoniji, a naravno i da vidimo na koji način možemo dodatno da unaprijedimo ekonomsku razmjenu, turističku razmjenu, negdje da uspostavimo i direktnu liniju između Skoplja i Podgorice. To je jedna od prvih stvari o kojoj ću razgovarati kada se po mom povratku u Crnu Goru, da vidimo koliko je to negdje i moguće i realno od strane i naše državne kompanije Air Montenegro. Tako da zaista sam optimista, ali je temelj svega toga upravo ova bliskost koja postoji između građana Crne Gore i građana Sjeverne Makedonije. I ja ovom prilikom želim da zaista negdje pošaljem tu važnu poruku da je Crna Gora veliki prijatelj Sjeverne Makedonije, kao što znam da je i Sjeverna Makedonija veliki prijatelj Crnoj Gori. Господине Милатович, благодарам за интервјуто. Во следното интервју сигурно ќе ве подсетиме на ветувањата кон граѓаните на Црна Гора, особено во областа на владењето на правото. Hvala puno.